Ako ste se ikada upustili u proces kupovine ili prodaje nekretnina u Hrvatskoj, sigurno ste čuli da svaka nekretnina koja se prodaje treba imati uporabnu dozvolu. U našem poslu vidimo da ima dosta kupaca koji su prilično educirani i čak kad dođu u naš ured kažu nam kod pregleda nekretnina da im niti ne pokazujemo nešto što nema uporabnu dozvolu. Međutim, ima i onih kupaca i prodavatelja koji ne znaju baš puno o tome i nisu svjesni koliko je to važan dokument. Ako znate sve o uporabnim dozvolama, onda ovaj video nije za vas. A ako želite čuti nešto više, na pravom ste mjestu. Ja sam Jasminka Fišer-Gavranović iz agencije Alfa nekretnine iz Vodica i danas ćemo pričati o uporabnoj dozvoli. Neki misle ako imaju građevinsku dozvolu da imaju sve što im je potrebno za nekretninu koju su izgradili. Međutim, građevinska dozvola se izdaje prije gradnje i sastavni dio građevinske dozvole je u stvari projekt po kojem se nekretnina treba izgraditi. Građevinska dozvola je dokument pomoću kojega se smije započeti graditi određena građevina. Imati građevinsku dozvolu znači započeti graditi i držati se glavnog projekta kojeg su izradili ovlašteni projektanti, odnosno inženjeri i arhitekti. U građevinskoj dozvoli obično i piše da je nakon izgradnje objekta potrebno zatražiti uporabnu dozvolu za njeno korištenje. Za nove građevine uporabna dozvola se traži tek po završetku gradnje. Nakon izgrađene nove nekretnine potrebno je utvrditi da li se gradilo i držalo projekta po kojem je izdana građevinska dozvola i zato je potrebno da se napravi tehnički pregled. Tek ako se nakon tehničkog pregleda utvrdi da se gradilo točno po projektu za kojeg je izdana građevinska dozvola, tada određeni odjel za graditeljstvo izdaje uporabnu dozvolu. Međutim, ako se nakon tehničkog pregleda ustanovi da građevina nije izgrađena po projektu, tada nadležni odjel odbija zahtjev i ne može izdati uporabnu dozvolu. To je nešto što meni osobno nikad neće biti jasno. Zašto mnogi ne grade po tom svom projektu za kojeg im je izdana građevinska dozvola, nego svi nešto proširuju, dodaju nekakvu sobu, neki balkon, čak i kat više. Znači, jednostavno svjesno ne rade po projektu po kojemu je izdana građevinska dozvola. I naravno, u tom slučaju neće moći dobiti uporabnu dozvolu. Sada vidimo da ako imate građevinsku dozvolu, da ona sama po sebi nije dokaz da je nekretnina zakonita i legalna, nego se moglo dogoditi da se prilikom gradnje možda odstupilo od tlocrtnih dimenzija i visine građevine. Upravo se zato po završetku gradnje izdaje taj konačni dokument koji dokazuje da je vaša nekretnina potpuno legalna i sigurna za korištenje i taj dokument se zove uporabna dozvola. Uporabna dozvola je u stvari ključan dokument u tom cijelom građevinskom procesu i služi kao službeni dokument koji potvrđuje da je cijela građevina sagrađena po zakonskim propisima, po svim tehničkim normama i u skladu sa izdanom građevinskom dozvolom. I to znači da je sada sigurna i spremna za korištenje. Ako imate neki akt za uporabu izdan puno prije, znači nekog starijeg datuma, važno je reći da sadašnje stanje na terenu treba biti identično stanju iste uporabne dozvole da bi ona bila važeća. Ako je poslije izdavanja uporabne dozvole bilo što na nekretnini dodatno rekonstruirano, dograđivano ili nadograđivano bez ikakve dozvole, tada uporabna dozvola ne vrijedi za te nelegalne dijelove, a često se i cijela građevina smatra nelegalnom upravo zbog tih nelegalnih radnji.
Ako vaša nekretnina možda ima dokument koji se zove rješenje o izvedenom stanju, ništa ne brinite, to znači da vi ne trebate zatražiti uporabnu dozvolu. Rješenje o izvedenom stanju znači da ste vi bili u postupku legalizacije po zakonu o postupanju s nezakonito izgrađenim zgradama i da sada imate dokument kojim dokazujete da je vaša nekretnina potpuno legalna u ovom stanju kakva je sada i to znači da se izjednačava sa uporabnom dozvolom. Opet vrijedi isto pravilo, nakon datuma izdavanja rješenja o izvedenom stanju, vaša nekretnina je legalna i poslije tog datuma nije dozvoljeno bilo što dograđivati ili nadograđivati bez traženja dozvole. U praksi se događa da investitor ili vlasnik nekretnine jednostavno nije znao da mu treba uporabna dozvola i nikada ju nije niti zatražio. Ako je gradio po svim pravilima struke i po građevinskoj dozvoli, nije uopće upitno, može ju zatražiti i naknadno. Ali o tome ćemo u nekom drugom videu. Osim što ćete imati najvažniji dokument koji dokazuje legalitet građevine, uporabna dozvola vam je potrebna za još neke svrhe. Znači kod prodaje nekretnina, kod kupovine nekretnina preko banaka, ako dižete kredit, banka će vas tražiti dokaz legaliteta. Zatim kod rekonstrukcije građevine, ako želite nadograđivati, uvijek će vas još tražiti da dokažete da je ovo stanje legalno. Zatim u turističke svrhe, kod iznajmljivanja i treba će vam kod etažiranja stanova u stambenim zgradama. Ako kupujete nekretninu, obavezno pitajte prodavatelja ili posrednika ima li nekretnina uporabnu dozvolu. Ukoliko ju nema, konzultirajte se sa stručnjacima da li se uopće može ishoditi. Moj vam je dobronamjeran savjet, ne kupujte nekretnine bez uporabnih dozvola. Ne trebaju vam problemi, imate ih i bez traženja uporabnih dozvola. Evo na kraju, nadam se da ste dobili jasniju sliku o važnosti uporabne dozvole i ako je potrebno da ćete se pobrinuti da osigurate uporabnu dozvolu za svoju nekretninu. Budite informirani i pripremljeni za vašu buduću kupovinu. Očekujem neki like i neki lijepi komentar, kao što ga ostavila gospođa Kristina Hrgić. Pozdrav svima!